Koliko može da se zaradi na lajvovima na TikToku? Pitanje koje u zadnje vrijeme muči veliki broj osoba. E pa ja ću vam otkriti tačne cifre. Čuo komšija Omer da se može zaraditi na TikToku, skupio 1000 followera i on lajva. Nema veze što ga samo komšinica Zumra gleda i to jer ju je natjerao budaletina, ali on lajva i očekuje milione. Dobit ćeš legendu dobit kad i Juventus ligu prvaka. Zarada na TikTok lajvovima naravno zavisi od giftova, pa možete imati 500 gledalaca, ali ako ne dobijete ni jednu ružu, nećete imati ni zarade. Ja sam testirao TikTok lajvove skoro mjesec dana tokom godišnjeg odmora i moram vam reći dvije stvari. Prva stvar je da se može fino zaraditi, jedan od najlakših i najbržih načina za zaradu putem interneta koji sam otkrio do sada. A druga stvar je da nije baš sve tako jednostavno kao što izgleda. Nemam problem da vam otkrijem koliko sam to zaradio od TikTok live-ova do sada, kao što možete vidjeti iz priloženog, nešto iznad 1160 dolara. S tim da sam tokom 3 sedmice godišnjeg odmora live držao uključenim od 4 do 5 sati dnevno. Na vama je da izračunate satnicu, a na meni da vam kažem da za felge nažalost još uvijek nismo skupili, tako da ko želi može doći na live i podržati. Zapamtite, nije bitan broj gledalaca, TikTokeri zarađuju od giftova.